Vojni ekspert, glavni urednik časopisa Nacionalna odbrana Igor Korotčenko objasnio je zašto bi oružane snage Ruske Federacije trebale da se pripreme za najgori scenario zbog snabdevanja Ukrajine američkim HIMARS MLRS. Ruska vojska bi mogla da izvrši raketni napad na kancelariju predsjednika Ukrajine Vladimira Zelenskog ako oružane snage Ukrajine pokušaju da granatiraju teritoriju Ruske Federacije iz američkog HIMARS MLRS, izjavio je vojni analitičar Igor Korotčenko. Prema njegovim rečima, komanda oružanih snaga Rusije treba da se pripremi za najgore scenarije, uprkos tome što je Vašington obećao da ukrajinskoj vojsci neće davati ofanzivne sisteme dugog dometa. Ako Kijev dobija američke višecevne raketne bacače, oni mogu da se koriste za gađanje ruskih civilnih ciljeva. Razumemo da mete mogu biti ne samo vojni, već i civilni objekti, uključujući i teritoriju Ruske Federacije, kaže ekspert. Sa takvim razvojem događaja, kako primećuje Korotčenko, ruska vojska će morati da odgovori oštro i brzo. Konkretno, on predviđa uništavanje predsjedničke administracije ukrajinskog generalštaba i službe bezbednosti Ukrajine u Kijevu, uz upotrebu hipersoničnih raketnih sistema Kinžal.